5. juna su krenuli radovi u mjesnoj zajednici Moštre, debeli niša na dijelu puta koji je bio u jako lošem stanju, a isti je prometan i predstavlja žilu kucavicu za veliki broj naselja. Ove godine je građevinska sezona krenula ranije zbog povoljnih vremenskih uslova i to smo iskoristili, a što je rezultiralo realizaciju značajnog broja projekata. Imamo dosta potpisanih ugovora i u narednim danima uslijedit će otvaranje i drugih gradilišta u Visokom, kazao je gradonačelnik Ganić. Izvođač radova na ovom potezu je firma Džeka Gradnja Visoko. Vrijednost ugovorenih radova je 70.423 marke. Kako je planirano, radovi su i završeni u petak 14. juna. Cesta je u potpunosti sanirana, ali je izrađen još jedan trotoar koji je važan za kretanje pješaka, posebno djece koja ovom prometnicom dolaze do škole.